18-godišnja Marie-Océane Bourguignon iz Bordeauxa uzburkala je francusku javnost. Njen advokat tvrdi da je 2010. godine, samo 2 meseca pošto je primila vakcinu protiv humanog papiloma virusa uzročnika raka grlića materice, ostala delimično paralisana uz privremeni gubitak sluha i vida. Godinu dana kasnije lekari su konstatovali da boluje od multiple skleroze. Smatramo da je laboratorija u kojoj je Marie 2010. primila vakcinu bila u mogućnosti da obavesti pacijente o mogućim rizicima. Siguran sam da su godinama unazad znali kakva je to vakcina. Još 3 francuskinje stare između 20 i 25 godina odlučile su da tuže kompaniju Sanofi Pasteur i Francusku agenciju za lekove. Stručnjaci tvrde da nema dokaza da vakcina Gardasil doprinosi nastanku autoimunih bolesti. Vakcina je potpuno neutralna i ne nosi rizik. Moje ćerke su primile vakcinu Gardasil i nisam ni malo zabrinut. I predsjednik Nacionalnog komiteta Francuske za kontrolu vakcina Daniel Flore umiruje javnost i poručuje da je vakcina bezbedna. Komisija koja je proučavala slučaj 18-godišnje Marie-Océane kaže da ima osnova za tužbu, ali da uzročnik bolesti može da bude i genetski faktor. Konačnu reč daće sud.